U Bosnu i Hercegovinu je do sada došlo 250 milijuna dolara direktnih američkih investicija preko 30 američkih firmi, rekla je američka ambasadorica u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack na biznis forumu u Banja Luci. Jedan od ciljeva održavanja foruma je želja za povećanjem investicija i mogućnosti za poslovna partnerstva za američke firme. Jedna od poruka je da će biti više stranih investicija kada se poboljša poslovna klima i eliminira korupcija. Američki investitori nam kažu da se ovdje suočavaju sa mnogim preprekama, kao što su korupcija, netransparentne procedure javnih nabavki i nepredvidivi nameti koji se mogu pojaviti bilo gdje, od opštinskog, kantonalnog, entitetskog, pa sve do nivoa Bosne i Hercegovine. Pitanje kredita u švicarskim francima više nije problem. Više od 90% klijenata Addiko banke prihvatili su dobrovoljno rješenje o konverziji koje smo im ponudili. Međutim, i dalje postoji mogućnost usvajanja zakona o konverziji, što bi ponovo moglo otvoriti ovo pitanje. Smatram da je zakon neustavan i mogao bi ugroziti i destabilizirati cjelokupni bankarski sistem. Veoma je važno da se to ne desi.